Podela paketa podrške penzionerima sa penzionim čekom do 30.000 dinara nastavljena je i danas u mesnim zajednicama Stanišić i Riđica. Pakete penzionerima na kućnu adresu dostavljaju volonteri Crvenog krsta, članovi službe civilne zaštite i mesnih zajednica, a za područje Stanišića predviđena isporuka 586 paketa, dok je za Riđicu opredeljeno 339 paketa koji sadrže prehrambene proizvode i proizvode za kućnu hemiju. Penzioneri pakete treba da sačekaju na svojoj kućnoj adresi, a za dobijanje paketa nije potrebno da se podnesu posebni zahtevi. Za utorak je najavljena podela paketa u mesnoj zajednici Stara Selenča i u delu mesne zajednice Gornja Varoš.